Mitropolija Crnogorsko-Primorska Srpske pravoslavne crkve saopštila je da je peticiju o odbacivanju predloga zakona o slobodi vjeroispovijesti do sada potpisalo više od 60.000 ljudi, čime je dat puni doprinos borbi protiv otimanja svetinja u Crnoj Gori od strane aktuelne vlasti i pozvala vjerni narod da i dalje potpiše peticiju. Zavjet Trojičedanskog sabora održano 15. juna u Podgorici poziva nas da svjedočimo Hrista raspetog i vaskrsloga svima i u svako vrijeme i da čuvamo dostojanstvo, identitet i svetinje crkve kojoj pripadamo i kojoj su kroz svu istoriju Crne Gore pripadali naši preci, saopšteno iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Iz tih razloga Episkopski savjet Pravoslavne crkve u Crnoj Gori poziva vjerni narod i sve kojima istine na srcu da potpišu peticiju kojom se od vlade zahtijeva da povuče predlog zakona o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenja i pravnom položaju vjerskih zajednica i pripremi novi koji će biti u saglasnosti sa dostojanstvom Crne Gore i međunarodnim standardima o slobodi vjeroispovijesti. Peticija se potpisuje u Sabornom hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici kao i u svim hramovima Crne Gore. Sveštenstvo Mitropolije Crnogorsko-Primorske održalo je danas svetu liturgiju kod drevnog srednjovjekovnog grada Svača, ali na ulazu na lokalitet gdje se nalazi hram. Crnogorska policija prethodno nije dozvolila služenje liturgije kod hrama. Čitav skup su obezbeđivale jake policijske snage, a naročito sam ulaz na arheološki lokalitet drevnog episkopskog grada Svača, kojem po rješenju uprave policije sveštenstvu Mitropolije nije dozvoljen pristup. Liturgija koju je pred oko 200 vjernika služio protojerej Stavrofor Slobodan Zeković, namjesnik Barski, protekla je bez incidenata uprkos tenzijama koje su prethodile okupljanju. On je poručio tokom liturgije da mi nijesmo ovdje stranci. Decenijama izlazimo, dolazimo ovdje na temelje naše državnosti i duhovnosti ne da barjačimo, sa jednim ciljem da ne zaboravimo naše svete pretke i osveštane grobove koji se ovdje nalaze. Prenosim blagoslov mitropolita Amfilohije koji je trebalo da donese ruku svetog Jovana Krstitelja, ali zbog tenzija to će uraditi naredne godine. Predsjednik opštine rekao da je do decembra zabranjen pristup lokalitetu zato što rade arheološka istraživanja, kazao je Zeković. On je istakao da će se već naredne godine vjernici okupiti kod hrama i prenio poruku kumira braći Albancima. Bili smo dobri prijatelji i to ćemo i ostati, rekao je on. Na kraju liturgije pušteni su golubovi koji, kako je rečeno, simbolizuju ljubav i mir. Predsjednik Prave Crne Gore Marko Milačić oglasio se povodom odluke crnogorske policije da zabrani mitropoliji Crnogorsko-Primorskoj da služi jovanjdansku liturgiju u crkvi u Svaču kod Vladimira Kodulcinja. Svač nije samo Svač, Svač je i proslava pobjede albanskih partija u Tuzima, napisao je Milačić na Facebooku. Policija je zabranila Mitropoliji Crnogorsko-Primorskoj da ujutro održi liturgiju povodom Ivanjdana u crkvi Svetog Jovana u Svaču kod Vladimira u Ulcinju. To je uradila po zahtjevu albanskih partija koje smatraju provokacijom da se liturgija održi na teritoriji naseljenoj nepravoslavnim stanovništvom. Dobrodošli u Veliku Albaniju, istakao je Milačić. On također smatra da ovo nije samo beskrajni bezobrazluk albanskih partija u Ulcinju, već prije svega antidržavna politika. Ko tu udara po temeljima države Crne Gore. Mitropolit jedine kanonske crkve u Crnoj Gori po priznanju Carigradskog patrijarha, crkve koje po svim istraživanjima vjeruje ogromna većina pravoslavaca, mitropolit koji želi da u dominantno pravoslavnoj zemlji služi liturgiju u bogomolji ili na temelje države Crne Gore udaraju združeno predstavnici albanskih partija i policija koji to ne dozvoljavaju, dodao je on. Također je naglasio da za ovo nisu krivi albanski lideri, već i domaća anticrnogorska vlast. Kako ona uništava kanonsku crkvu, zašto ne bi i oni? Svač nije samo Svač. Svač je proslava pobjede albanskih partija u Tuzima. Svač je pokušaj skidanja krsta sa sat kule u Podgorici. Svač je sklanjanje bakrore za kosovske djevojke iz kliničkog centra. Svač je također i nedavni incident na sjeveru kada se sveštenstvu branilo bogosluženje. Svač je porušena kapela na Lovćenu. Svač je sinonim, simbol onog procesa u izvedbi raznih koji ovdje traje mnogo duže, kazao je Milačić. U plavoj sali Srpske kuće u Podgorici održano je duhovno veče na temu Zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko uvijek i do vijeka. Besjedio je njegovo preosveštenstvo, episkop budimljansko-nikšićki, gospodin Joanikije.
Sa osvrtom na istorijske činjenice skrenuo je pažnju i na ukidanje Pećke patrijaršije i rekao da je to izvedeno na nezakonit način. Kazao je da je u tome učestvovala i Turska država i nažalost Vaseljenska patrijaršija. On je istakao da je Mitropolija Crnogorsko-Primorska uvijek čuvala sjećanje na Pećku patrijaršiju i da su kroz istoriju njeni mitropoliti uvijek bili njoj potčinjeni. Osvrnuo se i na autokefalnost Crnogorske mitropolije kroz istoriju i rekao da možemo reći da jest i da nije bila autokefalna. Ona je bila i ostala slobodni dio Pećke patrijaršije. Čuvala se i tada svijest o Pećkoj patrijaršiji. I šta je to značilo, kao što je rekao jednom Slobodan Tomović, ona se osamostalila konačno od Carigrada. Nije ona priznavala vlast Carigrada nad. Smatra da je ovo novije vrijeme počelo odavno, da je usiljeno i da se radi na promjeni identiteta Crnogoraca. Rekao je da su na toj promjeni najviše radili Hrvati, pa i za Crnogorce imaju počasni naziv Crveni Hrvati. Smatra da to ne bi bilo toliko loše da nema naših nesrećnika koji su te teorije prihvatili. Naravno, veliki doprinos takvim teorijama su dali i naši okupatori. Austrijanci, koji su zabranili ćirilicu. Italijani koji su uveli crnogorski jezik, preimenovali srpski u vrijeme okupacije i nazvali ga crnogorski. To je njihovo. Ali malo ko pominje to da su Italijani u toku okupacije imali program i za crkvu. Da crkva Crnogorska mora biti autokefalna, ali ne više onako kao što je bila u doba kralja Nikole, sa onim identitetom, nego sa ovim latiničnim i antisrpskim. Prokomentarisao je i da novi zakon nema nikakve veze sa Ustavom, jer Ustav Crne Gore propisuje da su crkva i država odvojene i da svaka ima svoju nadležnost i identitet. U ovom slučaju država hoće da oduzme ono što pripada crkvi i da potčini crkvu, a ne da bude odvojena. Dakle, onaj ko hoće da ti uzme imovinu, on hoće da te uništi. Hoće i fizički da te uništi, ali što je najgore, hoće da uništi tvoje dostojanstvo. Ko ti uzima dom, kuću? Znate, i tu se više ne radi o nama, sveštenim licima, kao pojedincima, apsolutno. Radi se o svetinji, radi se o crkvi, o domu Božji. Zakon o slobodi vjeroispovijesti koji je pripremila crnogorska vlast rađen je u saradnji sa Hašimom Tačijom i on bi trebalo da bude uvod u otimanju manastira i hramova na Kosovu i Metohiji. Ovoga puta napadnuto je pravoslavlje i naša vjera i moramo se tome suprotstaviti. Onaj ko to uradi danas potvrdit će da je hrišćanin i da brani svoju vjeru, primijetio je episkop Budimljansko-Nikšićki gospodin Joanikije. Član pravnog tima Mitropolije Crnogorsko-Primorske Vladimir Leposavić kazao je da je Venecijanska komisija mišljenjem u predlogu zakona o slobodi vjeroispovijesti u Crnoj Gori, stajući na stranu pravnih principa, stala na stranu Mitropolije Srpske pravoslavne crkve. Leposavić je istakao da je mišljenje Venecijanske komisije obimno i da se tiče cjeline zakona, te da smatra da je ono što je u njemu važno propušteno u crnogorskoj javnosti. On je pojasnio da su 2-3 najspornija pitanja kroz ovo mišljenje ocijenjene apsolutno kao pitanja koja moraju da se iznova koriguju, propišu i dorade. To se pogotovo odnosi na odredbe koje se tiču same imovine i onog za vladu željenog postupka. Dakle, ako to posmatramo iz te perspektive, mišljenje je negativno, rekao je Leposavić za Radio Svetigora. On je objasnio da u mišljenju postoje komentari koji mogu da se jednoj strani sviđaju manje ili više, s obzirom da Venecijanska komisija daje različite komentare o pojedinim odredbama. Leposavić je naveo da je Venecijanska komisija rekla da su članovi 62 i 63 vrlo nejasni, nedovoljno precizni, najčešći pravi osnov za sumnju da će doći do zloupotrebe. Na Cetinju je održan prijemni ispit za upis u bogosloviju i na ovom upisu pokazala se sila božanske ljubavi i brige za crkvu svoju. Naime, u mjesecima neviđenih pritisaka na crkvu, ideoloških i historijskih laži i podmetanja, broj zainteresovane djece za bogosloviju iz Crne Gore duplo veći od prethodnih godina.
Ukupno 9 kandidata, i to 4 iz Podgorice, po jedan iz Herceg Novog Grblja, Budve, Bara i Nikšića, najbolji su odgovor na pritisak na crkvu i pokazatelj da je istinita ona narodna izreka koju često citira otac Momčilo Krivokapić, prvi rektor obnovljene Cetinske bogoslovije: pritisnuto jače, sve više odskače. Djeca su davala odgovore na pitanje iz srpskog jezika, katehetike, istorije i dala zadovoljavajuće odgovore i pokazala zavidno znanje, stekavši tako uslov da kroz bogosloviju savršavaju svoje znanje i napredujući u vrlini pobožnosti pripremaju se za služenje u crkvi Božjoj. Komisiju su činili mitropolitan Filohije, protojerej Stavrofor Gojko Perović, rektor Cetinske bogoslovije, kao i profesori Dušan Bigović i Aleksandar Vujović. Ove godine se upisuje 28. generacija cetinskih bogoslova. Neka im Sveti Petar Cetinski bio na pomoć da započeto školovanje uspješno završe, njima na spasenje, porodici na radost i ponos, a Božjoj crkvi i narodu na korist, kaže se u saopštenju Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović izjavio da iz tog saveza nisu slučajno više puta ponovili da očekuju od prvih ljudi Srbije i Republike Srpske da se distanciraju od, kako je naveo, neprijatelja Srba u Crnoj Gori kao što je Milo Đukanović. Za Vučurovića je sastanak Vučića u Kraljevu sa predstavnicima Srba iz regiona ohrabrujući, jer su, kako navodi, dogovorili konkretne poteze koje treba povući kako bi se poboljšao položaj srpskog naroda u Crnoj Gori i regionu. DF kao najjači parlamentarni opozicioni subjekt odgovorno štiti svoje ideološke i programske principe i iskreno učestvuje u saradnji i partnerstvu sa svim institucijama Republike Srbije i naravno sa prvom adresom te zemlje, Aleksandrom Vučićem. Prolazeći kroz diskriminaciju i progon od strane crnogorskog režima, Demokratski front je pokazao da ni pod kakvim pritiscima neće se udaljiti od naše bratske Srbije, koju doživljavamo kao zaštitnika srpskih nacionalnih interesa na svakom prostoru gdje žive Srbi, kaže Vučurović. Antisrpska i prvenstveno proalbanska politika crnogorskog režima nanijela je srpskom narodu u Crnoj Gori i Srbiji ogromnu štetu. Milo Đukanović je uradio sve što je bilo u njegovoj moći da Srbe pretvori u građane drugog reda, uskraćujući nam naša zagarantovana ljudska prava, zatvarajući nas, progoneći i sudeći nam bez dokaza, kao i nasrćući na ono što nam je najsvetije, Srpsku pravoslavnu crkvu, tvrdi Vučurović. Zato, dodaje poslanik DF-a, nisu slučajno više puta ponovili da očekuje od prvih ljudi našeg naroda iz Srbije i Republike Srpske da se distanciraju od srpskih neprijatelja, kao što je Milo Đukanović. Presuda srpskim opozicionarima za pripremu navodnog državnog udara u Crnoj Gori je zapravo dio kampanje koju vlasti u Podgorici vode protiv Srpske pravoslavne crkve, kazao je lider Demokratske narodne partije i poslanik Demokratskog fronta Milan Knežević. Mi još uvijek nismo dobili pismenu verziju presude i zato nemamo mogućnosti da uložimo žalbu apelacionom sudu. Shvatamo to kao još jednu vrstu političkih mahinacija. Potrebno im je da tu presudu ispune izmišljotinama na osnovu kojih su i zasnovali optužnicu i zato je do sada nismo dobili, iako izrečena još prije 2 mjeseca, kazao je Knežević za RIA Novosti. Prema njegovim riječima, iz Višeg suda su saopštili da rok dostavljanja pisane presude može da potraje više od 2 mjeseca. Mi u Demokratskom frontu vodimo uobičajen politički život. Aktivno smo učestvovali u pripremi masovnog narodnog skupa za praznik Svete Trojice 15. juna u Podgorici protiv otimanja imovine Mitropolije Crnogorsko-Primorske, kaže Knežević. On smatra da je ono što se dogodilo njemu i Andreji Mandiću kao političkim predstavnicima srpskog naroda bilo uvod u definitivni obračun sa srpskim nasljeđem i sa samom pravoslavnom crkvom u Crnoj Gori. Najavu zamjenika predsjednika DPS-a Duška Markovića da ta partija zbog društvene stabilnosti i prosperiteta Crne Gore sprema novu političku ponudu koja će značiti veći stepen konsenzusa na političkoj sceni, lider SNP-a Vladimir Joković vidi kao nešto o čemu bi se moglo pregovarati. Ukoliko, kako naglašava Joković, takva ponuda i postoji, prethodno bi trebalo da se međusobno usaglase Marković i predsjednik DPS-a, odnosno države, Milo Đukanović.
Ja bih najprije volio da se predsjednik Đukanović i premijer Marković usaglase, a ne kao prošli put da premijer nešto u vezi toga priča, a onda predsjednik partije države kaže da od toga nema ništa. Neka se znači DPS najprije usaglasi ono što misle, a mi ćemo u opoziciji o tome donijeti odluku i nadam se da ćemo svi u vezi sa tim razgovarati, sjesti za sto i naći najbolje moguće rješenje kako Crna Gora ne bi ušla u dalju krizu, poručio Jokovića Dan. Kako je pojasnio, to znači da su spremni da čuju vladajuću koaliciju šta im nude, nisu izričiti u stavu da ne žele da znaju o kakvoj je ponudi riječ. Osnov svega ka čemu mi težimo je novi izborni zakon kojim bi se osujetile sve dosadašnje malverzacije DPS-a i da ti izbori proteknu onako kako dolikuje civilizovanim državama i da svi posle toga priznaju rezultate izbora. Mi ćemo u opoziciji zauzeti zajednički stav po pitanju te njihove ponude i pregovarati sa DPS-om, ali prvo da vidimo tu ponudu šta ona sadrži i kako, ako je uopšte ima, poručio Joković. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je na konferenciji za novinare kazao da je situacija na sjeveru Kosmeta sve teža. Naveo da su prištinske vlasti pokušale da dovođenjem kamiona bez ikakvih pravila da prodaju robu Srbima, kao i da je ponosa na Srbe koji nisu kupili ni kilogram šećera. On je na konferenciji za medije rekao i da se ozbiljno radi na istrazi ubistva Olivera Ivanovića i da misli da srpska strana ima ime ubice. Najviše teškoća, kako je istakao, sa snabdijevanje zbog prištinske takse od 100% na robu iz centralne Srbije. Kada vam neko uvede taksu od 100%, taj vam je zabranio trgovinu, poručio je predsjednik. Naravno, država Srbije je morala da brine sve vreme o tome i pronalazila je načine kako da snabdeva naše stanovništvo na severu. Međutim, u tom periodu Albanci su zaplenili 16 kamiona sa robom, svi vozači su privođeni, vređani i maltretirani, više od polovine vozila oduzete u posljednjih mjesec dana, zato što one rade u zelenom pojasu uz administrativnu liniju, u Zubinom potoku oduzeto 4 kamiona, u Leposaviću 8 kamiona, u Sočanici 2 kamiona, u Kosovskoj Mitrovici 2 kamiona. Predsjednik Srbije je naveo da se postavljaju tri pitanja: zašto Priština to radi, šta je konačni cilj Prištine i nekih sa zapada koji podržavaju takve akcije i šta Srbija može da uradi. Pod jedan, Priština time pokušava da kaže da život, da Srbi treba da zaborave na Srbiju, na severu, jer oni smatraju samo sever Kosova problematičnom tačkom za njih, da treba da zaborave na Srbiju i da roba ne treba da dolazi iz centralne Srbije. Istakao je i da se divi našem narodu i da je taj heroizam ostao nezabilježen kod nas, ali zaslužuje ne samo poštovanje, već i divljenje. Nisu prodali juče ni kilogram šećera, ni kilogram soli. Niko ništa nije hteo da kupi, nisu ni prišli, istakao je Vučić. Smatra da je cilj poteza Prištine, uključujući pokušaje da primora Srbe sa sjevera Kosova i Metohije da kupuju albansko, ne srpsku robu, zabranu slobode govora i hapšenje i protjerivanje svih koji se protive njenoj politici, da uspostavi kontrolu nad sjeverom i da protjera Srbe sa cijele teritorije Kosova i Metohije. Snalazit ćemo se kako znamo i umemo, da našem narodu na Kosovu i Metohiji dopremimo hranu, vodu i lekove, makar ja postao zloglašeni Robin Hood, poručio je Vučić. Predsjednik Srbije istakao je danas da je Priština angažovala uz podršku dijela međunarodne zajednice kompletnu agenturu i saradničku mrežu kako bi predstavili Srbiju kao ključnog krivca za sve. Kazao i da srpski organi misle da imaju ime ubice Olivera Ivanovića i da Milan Radojičić nije umiješan u to ubistvo. Takozvano Kosovsko ministarstvo spoljnih poslova donijelo odluku da zabrani ulazak na Kosovo svim srpskim zvaničicima, napisaju u objavi na društvenim mrežama savjetnik ministra spoljnih poslova takozvanog Kosova Bedžeta Pacolija i Jetir Zuberaj. Zuberaj, koji je savjetnik ministra spoljnih poslova takozvanog Kosova Bedžeta Pacolije, na Facebooku napisao da je ministarstvo spoljnih poslova donijelo odluku zbog prijetnji i napada na sjeveru, kao i drugih problema, piše Koha, a prenosi Kosev. Zbog hibridnih prijetnji koje Srbija čini prema Kosovu, stalne propagande i lažnih vijesti o zemlji i našim građanima, kao i nedavni napori da se spriječi takozvana humanitarna kriza na sjeveru Kosova, prijeteći srpskom stanovništvu, prisiljavajući ih da zatvore preduzeća samo zbog nekih političkih ciljeva Beograda, Ministarstvo spoljnih poslova neće dozvoliti ni jednom zvaničniku iz Beograda da posjeti Kosovo i svi zahtjevi će biti odbijeni sve dok se ovo ponašanje nastavi, napisao je Ziberaj.
Premijerka Srbijana Brnabić kazala je da je kosovski premijer Amuš Haradinaj rekao da je lažna vijest da je zabranjen ulazak srpskim zvaničicima na Kosmet, javlja Radio Televizija Srbije. Odmah nakon doručka kojem su prisustvovali lideri Zapadnog Balkana potvrđeno je da je vijest o zabrani ulaska lažna vijest. Tom prilikom Brnabićeva je kazala. Mene čudi da lažne vijesti u Prištini ili u privremenim institucijama Prištine šire savjetnici takozvanog ministra za inostrane poslove, ali očigledno je tako da mi je drago. To donekle smanjuje tenziju koja je velika u regionu. Jetljir Zubaraj, savjetnik ministra spoljnih poslova Kosova Bedžeta Pacolije, napisao je jučer na Facebooku da je odluka o zabrani posjeta srpskih zvaničnika donijeta zbog prijetnji od strane Srbije ka Kosovu, konstantne propagande i lažnih vijesti, kao i pokušaja da se izazove humanitarna kriza na sjeveru. Odmah su reagovali zvaničnici u vladi Srbije, pozivajući međunarodnu zajednicu da utiče na Prištinu. Govoreći o prilikama u regionu, Brnabićeva je također istakla. Čini mi se da je region u ovom trenutku u takvoj situaciji da mi moramo da se fokusiramo mnogo više na to šta mi međusobno možemo da uradimo. Šta mi međusobno možemo da uradimo, da se pomerimo od tog populizma koji je nažalost uvela Priština. Vi ste vidjeli da je kada uvodite strašnije populističke mere kao zabranu trgovine, zabranu kretanja, da vam i dalje nažalost popularnost raste. Mi moramo da sednemo i da kao region vidimo šta mi želimo od nas samih. Srbija ima veliki interes da region izgleda drugačije, da bude stabilniji, da bude bolje povezan, da pre svega mladim generacijama da jednu drugačiju perspektivu. Ana Brnabić učestvuje na samitu Evropske unije Zapadni Balkan u okviru Berlinskog procesa. Prištinu na skupu predstavlja Ramuš Haradinaj. Povodom objave ispostavilo se lažne odluke Prištine da zabrani ulazak srpskim zvaničicima na Kosovo i Metohije, šamar u lice Evropi, razvijenom civilizovanom svijetu, šamar u lice svaku ideju dogovaranja bilo gdje u svijetu, navodi za Radio Televiziju Srbije Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Poručuje da Srbi u južnoj srpskoj pokrajini ne treba da budu zabrinuti jer je Srbija uz njih i najavljuju još jaču i snažniju diplomatsku aktivnost Beograda. Marko Đurić je gostujući u jutarnjem dnevniku RTS-a istakao da ovom odlukom Srbi na Kosovu i Metohiji pokušavaju da se izoluju. Da im se preseče svaka komunikacija sa njihovom državom Srbijom. Oni hoće da budu deo države Srbije, hoće da kupuju domaće srpske proizvode, da piju naše mleko, da mogu da trguju slobodno. Njima se ograničava sloboda kretanja, njima se ograničava sloboda izbora, njima se ograničava najelementarnije ljudsko pravo i od Kosova i Metohije žele da naprave geto pod otvorenim nebom. Ističe da Evropska unija i zapadne države imaju mehanizme da spriječe Prištinu. Ja ih pozivam da prekinu i postavljam pitanje šta je još potrebno da se desi, šta je potrebno da njihovi miljenici u Prištini urade, da li je potrebno da dođe do požara na Balkanu, da li je potrebno da dođe do novih stradanja, da bi oni konačno zaustavili lidere bivše terorističke OVK od ovog divljanja koje izgleda nema kraja i konca, a nema kraja i konca zbog toga što oni ne reaguju. Kaže da odluka Prištine ne predstavlja samo šamar Beogradu, već da ta odluka predstavlja napad na sam koncept dijaloga, razgovora, sigurnosti u bilo kakav sporazumni dogovor, najavljuje još jaču i snažniju diplomatsku aktivnost Beograda. Srbija će strahovito, mudro, promišljeno i odgovorno predočavati i našim prijateljima i onima koji su to manje bili u prethodnom periodu sve argumente. I naravno da kao što smo, zahvaljujući neodgovornom ponašanju Prištine, imali priliku da uverimo mnoge da ih ne treba pustiti u međunarodne organizacije, pa smo sprečili i zahvaljujući delovanju predsjednika Vučića, Ministarstva spoljnih poslova, cele vlade, dakle sprečili smo članstvo u 9 međunarodnih organizacija, doveli do povlačenja 13 novih priznanja koje su dakle povučena. Tako ćemo i sada nastaviti sa žestokom diplomatskom delatnošću zbog toga što istina o Kosovu i Metohiji mora da se čuje daleko. Podsjeća da je Beograd već zaustavio članstvo Prištine u 9 međunarodnih organizacija te da je 13 zemalja povuklo priznanje nezavisnosti takozvanog Kosova. Thank you.
Zabrana ulaska srpskim zvaničicima na Kosmet je još jedan u nizu jednostranih poteza kojim Priština želi da eskalira krizu koja je nastala uvođenjem taksi od 100% na srpsku robu, kazao je za Radioteleviziju Srbije predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun. Milovan Drecun je gostujući u jutarnjem programu RTS-a rekao da će se takvi potezi nažalost nastaviti. Priština naime želi da veoma intenzivnim, provokativnim, često nasilnim, da li u političkom smislu ili u fizičkom, kada se ubacuju specijalne jedinice na sever, želi da stvori uslove da se uopšte više ne razmišlja o nastavku dijaloga između Beograda i Prištine, dakle da se on stavi ad acta i da se eventualno izazovu neki sukob ili sa srpskim narodom ili sa državom Srbijom, ne bi li to poslužilo kao opravdanje za proglašenje ujedinjenja Kosova i Albanije. Imajući u vidu da je pre neki dan doneta odluka da se vodi zajednička spoljna politika između Albanije i takozvanog Kosova, onda je potpuno jasno da se Priština nije opredelila za put mirnog rešavanja kosmetskog problema, za nastavak razgovora, za eventualno postizanje kompromisnog rešenja, već se opredelila za nešto što zaista može da dovede do novih sukoba i da destabilizuje u potpunosti ceo region. Naveo je da je najnoviji potez prištinskih vlasti bez odgovora na ono što je Vučić rekao kada je postavio pitanje Tirani i Prištini da objasne šta je Florim Ejupi radio na aerodromu kod Tirane u periodu kada je ubijen Oliver Ivanović. Prema Drecunovim riječima, umjesto tog odgovora i otvaranja teme, skreće se pažnja javnosti. Znate, Florim Ejupi, poznato je da je on jedan od glavnih organizatora i učesnika napada na autobus Niš Ekspresa, pa onda je osumnjičen bio za ubistvo jednog pripadnika kosovske policijske službe, pa pripadnika UNIKA, bavi se nekim kriminalnim aktivnostima, ali ono što je ključno, postojao je svedok koji je želeo da je Jupija poveže sa Kadrijem Veseljem, predsjednikom parlamenta u Prištini, inače šefom Tačujeve ilegalne obaveštene službe ŠIK. Poslije taj svedok odustao svedočenja. Zašto je to bitno? Florime Jupije plaćeni ubica. On radi za Tačujevu i Veseljevu ilegalnu obaveštenu službu ŠIK. Ta služba je, samo da vam kažem, likvidirala preko 200 ljudi, počeo od 98. godine. Pretežno su to bili politički protivnici Tačijeve stranke nakon dolaska međunarodnih snaga, ali pre toga su recimo likvidirali dvojicu Albanaca koji su tada radili za resor državne bezbednosti Republike Srbije. Likvidirali su ih zbog toga što su se Tači i Veselji plašili da će oni možda otkriti ko su unutar te ilegalne službe saradnici tadašnje naše službe bezbednosti. Navodi da je to nezgodno pitanje za Prištinu i da su zbog toga oni uveli zabranu ulaska na Kosovo i Metohiju srpskim zvaničnicima. Posle dva dana pod Katancem radnje na sjeveru Kosova i Metohije ponovo rade. U znak protesta zbog trgovinske blokade i taksi od 100% koju je Priština uvela na srpsku robu prije više od 7 mjeseci, dva dana su na sjeveru Kosmeta bile zatvorene sve prehrambene radnje, kiosci sa robom i pekare. Situacija u zdravstvenom centru Kosovskoj Mitrovici je zabrinjavajuća jer nema pojedinih anestetika i antibiotika. Predsjednik Udruženja privrednika na sjeveru Kosova i Metohije, Radoš Petrović, rekao je da je postignut dogovor da prodavnice, apoteke, ugostiteljski objekti koji su prethodna dva dana bili zatvoreni od danas ponovo rade. Radoš Petrović je rekao da su privrednici donijeli jedinstvenu odluku da pokažu dobru volju. Radit ćemo normalno, iako ne možemo normalno da poslujemo i dovozimo robu. Sačekat ćemo šta će dalje da se dešava u narednom periodu. Nadamo se i pritisku međunarodne zajednice na Prištinu koja će ukinuti takse i mi ćemo normalno poslovati. U slučaju da se to ne desi, mi ćemo da radikalizujemo naše mere i naš štrajk će biti sve duži i duži vremenom. Direktor KBC-a Kosovska Mitrovica Milan Ivanović kaže da je situacija u zdravstvenom centru zabrinjavajuća. Čine se napori sa nadležnim ustanovama, sa ministarstvom, kancelarijom za Kosovo i Metohiju i sa Republičkim fondom da se snabdevanje normalizuje, što u ovim uslovima jeste dosta teško, zavisi od Prištine, od njihovih mentora euroatlantskih koji učestvuju
u ovom procesu. Pacijenti mogu adekvatno da se zbrinu. Nema pojedinih rastvora, pojedinih anestetika, antibiotika. Očekujemo da će se stanje poboljšati u narednim danima i da ćemo moći da radimo na jedan uobičajen način. Ivanović se osvrnuo i na odluku privrednika sa sjevera Kosova i Metohije koji su, kako kaže, bili jedinstveni i složni. Privrednici su bili jedinstveni, dobro je što su bili u ovoj meri složni, pokazali su svoj odnos prema Prištini, prema tim pritiscima, strahovitim pritiscima koji traju u kontinuitetu nad Srbima, posebno posljednje ove takse koje onemogućavaju, otežavaju život, otežavaju, onemogućavaju i lečenje naših bolesnika. Tako da ostaje taj problem jer alternativu u snabdevanju ne onemogućava samo Priština, kosovska policija, već i KFOR i Euleks koji također učestvuju u zarobljavanju naših kamiona i sa hranom i sa lekovima i predavanju Prištini. Znači izlaze iz okvira svoje misije tako da to problem produbljuje i povećava. Istakao je da takse otežavaju život i onemogućavaju liječenje bolesnika. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić naveo je da se evropski zvaničnici umjesto da vode Evropsku uniju i jasno iskažu svoje stavove, ponašaju kao da su duhovne vođe sa Tibeta, pa kako je kazao, sada oni duhovno promišljaju o problemima kontinenta, a niko da kaže ništa konkretno o tome šta treba da se radi. Poručuje da Beograd želi kompromis sa Prištinom, ali da takse moraju da se ukinu. Međunarodna zajednica i Evropska unija se ponašaju kao duhovne vođe. Monasi sa Tibeta zalažu se za mir u svetu umjesto da vode Evropsku uniju i jasno izriču svoje stavove, izjavio je danas ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Na sastanku tokom samita u Poznanju, kome su prisustvovali i kosovski ministar spoljnih poslova Bedžet Pacoli i Angelina Einhorst iz Evropske službe za spoljne poslove, Dačić kaže da je Pacoli je pitao o zabrani ulaska srpskih zvaničnika na Kosovo i takozvani dogovor o zajedničkoj diplomatiji sa Albanijom. Je Pacoli rekao da nisu. Da. Da je on bio u avionu, kad je izašao iz aviona, video je da je taj njegov savjetnik ili ne znam šta je napisao dao. Na Twitteru. Napisao to na Twitteru. Da. Haradina je to jučer rekao našoj premijerki. Međutim, taj isti čovjek demantuje premijera. Razumete, kaže da to premijer nije u pravu. Sad, pazite, savjetnik je nekoga ili ne znam šta je zamjenik Pacolijev, sada on demantuje sve žive, što dokaz da lažu. Naveo je i da je jasno da glavnu prepreku za nastavak dijaloga i uspješan kraj dijaloga predstavlja Priština. Za stav Prištine da će ukinuti takse kada Srbija prizna Kosovo, ponavlja da je to opstrukcija dijaloga. Rekao je da Beograd želi kompromis sa Prištinom, ali da takse moraju da se ukinu. Prokomentarisao je i stav Angele Merkel o napredovanju Srbije. Naravno da je Angela Merkel pohvalila Srbiju i mislim da je to, ja mislim da će sada to naići na žestoke reakcije naših političkih partija, nekih iz opozicije, koji svakoga ko hvali Srbiju stavljaju na stup srama. Pazite, kada to kaže Angela Merkel, koja je imala najgoru moguću ocenu za vlast Tadića i Jeremić i za spoljnu politiku, pošto vidim da Jeremić kritikuje spoljnu politiku sadašnju i čak je i rekao da je pitanje koliko je etički to što mi radimo i koliko je međunarodno pravno kao u redu to što radimo na povlačenju priznanja. Pa čekajte, a što je bilo i u redu to kako su se oni Tadić ponašali kad je za njihovo vrijeme, njihovog mandata, 84 zemlje su priznale Kosovo. Pa slušajte, možda mi kažu šta hoće, za to ima da skinu kapu. Krenuši pažnju na izjavu bugarskog premijera Bojka Borisova o nezavisnosti Kosova, Dačić ističe da stav Evropske unije nije da je Kosovo i Metohija nezavisno i da bugarski premijer Bojko Borisov, koji tvrdi da jeste, mora da poštuje taj stav, a ne da drži pridike budućem šefu diplomatije Evropske unije Josepu Borelu. Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da na granicu sa Srbijom i Crnom Gorom neće izaći policija iz Ministarstva unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine, niti iz kantonalnih MUP-ova, jer to nije predviđeno Dejtonskim sporazumom.
U Dejtonskom sporazumu jasno piše da policija jednog entiteta niti kantona ne može prelaziti u drugi entitet bez saglasnosti tog entiteta. Takve saglasnosti Srpske nema i neće ni biti. Time na sve načine pokušavaju da destabilizuju Srpsku, naglasio je Dodik. On je rekao da članovi savjeta ministara u tehničkom mandatu mogu donositi bilo kakve akte, ali da Srpska neće dozvoliti kršenje Dejtonskog sporazuma. To neka im je jasno zauvijek, rekao je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine za Glas Srpske. Dodik istakao da je najava savjeta ministara u tehničkom mandatu da će Ministarstvo bezbjednosti sačiniti predlog sporazuma o pružanju pomoći entitetskim upovima i operativnoj saradnji u nadzoru granice i sklopu rešavanja migrantske krize, podli pokušaj da Ministarstvo bezbjednosti pribavi nadležnosti kojemu po ustavu i po zakonima ne pripadaju, a da savjet ministara postane vlada. Ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je zakon kojim Moskva napušta sporazum sa Sjedinjenim Američkim Državama o nuklearnim i konvencionalnim balističkim raketama srednjeg dometa, javlja RT. Zakonom koji je Putin potpisao suspenduje se učešće Moskve u sporazumu potpisanom pred kraj hladnoratovske ere. Putin je povlačenje Rusije iz sporazuma najavio u februaru posle iznenadne odluke Vašingtona da se povuče iz ugovora o kontroli nuklearnih i konvencionalnih balističkih raketa srednjeg dometa. Trumpova administracija još prošlog oktobra je najavila suspenziju sporazuma koji je važio za temelj evropske bezbjednosti od kada je stupio na snagu 1987. godine. Moskva je potom najavila recipročan odgovor na najave Vašingtona. Sporazum koji je odlukom Putina stavljen van snage zabranjivo je upotrebu i razvoj nuklearnih i konvencionalnih balističkih raketa do meta od 500 do 5.500 km. Obje strane su ranije optuživale jedna drugu za kršenje dogovora. Ruski predsjednik Vladimir Putin, koji je posjetio Italiju i Vatikan, izjavio je da ne vidi nepremostive prepreke da Rusija obnovi odnose sa Evropskom unijom, ali da to mnogo zavisi od kolega iz Europe. Rusija i Evropska unija su prirodni partneri u brojnim sferama, rekao je Vladimir Putin, koga su u Italiji primili predsjednik Sergio Mattarella i premijer Giuseppe Conte. Rusija i Evropska unija su prirodni partneri u brojnim sferama. Blizu smo geografski, imamo istu civilizacijsku osnovu, pa ne vidim nikakve nepremostive prepreke da obnovimo odnose, ali to mnogo zavisi od naše kolege iz Europe. Zahvalni smo Italiji koja se zalaže za obnovu svih odnosa Rusije i Evropske unije. Ruski predsjednik je posjetio i Vatikan. Na razgovor sa papom Franjom stigao je sa više od 50 minuta zakašnjenja, ali je susret protekao srdačno. Predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker kritikovao je proces imenovanja njegovog nasljednika, njemačke ministarke odbrane Ursule von der Leyen, navodeći da on nije bio transparentan. Juncker je dodao da je on prije 5 godina imenovan na transparentan način nakon kampanje na europskim izborima. Nažalost, to nije postalo tradicija. Bio sam prvi i posljednji vodeći kandidat, rekao je Juncker. On je dodao da je dobro što Finska preuzima predsjedavanje Savjetom Europske unije jer su liderstvo i stabilnost tipične karakteristike te zemlje. Imamo mnogo razloga da budemo optimisti jer je Helsinki uvijek slijedio europski put, poručio je Juncker na zajedničkoj konferenciji za novinare sa finskim premijerom Antti Rinneom. On je rekao i da je saglasan sa programom finskog predsjedavanja, posebno u pogledu klimatskih promjena koje su za Helsinki jedan od glavnih prioriteta. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan izjavio je da je Ankara do sada uplatila 1,4 milijarde dolara za 116 američkih borbenih aviona F-35, od kojih su do sada samo 4 isporučena. Recep Tayyip Erdogan je rekao da bi odbijanje Sjedinjenih Američkih Država da Turskoj isporuča ostale letjelice predstavljalo pljačku. Precizirao je da Turska sa američkim Lockheed Martinom ima sporazum o kupovini 116 aviona F-35. Mi smo i proizveli neke dijelove u Turskoj, podsjetio je Erdogan. Sjedinjene Američke Države prijete da će isključiti Tursku iz programa F-35 ako nabavi ruske sisteme protivraketne odbrane S-400. Washington tvrdi da ruski sistemi S-400 nisu kompatibilni sa američkim lovcima i da bi mogli da ugroze njihovu bezbjednost. Sjedinjene
Sjedinjene Američke Države su pozvale Njemačku da pošalje kopnene snage na sjeveroistok Sirije radi djelimične zamjene američkih trupa, saopštio je specijalni predstavnik SAD-a za Siriju James Jeffrey u intervju za njemački list Weltem Sonntag. Želimo da Njemačka pošalje kopnene snage kako bi djelimično zamijenili naše vojnike, rekao je James. Njemačka igra aktivnu ulogu kao partner u političkim procesima i kao saveznik u borbi protiv Daješa na sjeveroistoku Sirije, dodao je on. Mi se nadamo da će Njemačka uraditi više, naglasio je američki specijalni predstavnik, saopštivši da Sjedinjene Američke Države očekuju od partnera slanje na sjeveroistok Sirije nekoliko stotina vojnika i to na dobrovoljnoj osnovi. James je ukazao i da to ne mora biti obavezno borbena misija. U isto vrijeme, po njegovim riječima, vojnici treba da budu spremni i da se zaštite.